Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Puls grada, a ovo su najvažnije vijesti. Savez nezavisnih socijaldemokrata, stranke Osmorke iz Federacije BiH i HDZ imaju kapacitet za zajedničko formiranje vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, zaključeno je na današnjem sastanku SNSD-a i Osmorke. Lider SNSD-a Milorad Dodik rekao je da je danas u Banja Luci razgovarano o formiranju savjeta ministara i ostalih organa na nivou BiH, kao i o definisanju potencijalnih zajedničkih politika. Predsjednik stranke Narod i pravda Elmedin Konaković kaže da je zadovoljan atmosferom i konstruktivnim razgovorom, ističući da je vrlo brzo postignut dogovor u nekoliko oblasti, uključujući i energetiku. Predsjednik SDP-a Nermin Nikšić uvjeren je da je vlast na nivou BiH i Federacije BiH biti formirana u najkraćem mogućem roku, a SNSD-ov Zoran Tegeltija izrazio je nadu da će u narednih desetak dana biti jasan okvir formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini. Kiša koja neprestano pada od juče napravila je velike probleme na području Kozarske Dubice i Prijedora. Rijeka Mlječanica izlila se na magistralni put Kozarska Dubica-Prijedor, a nadošla je i rječica Binjacka kao i kanali u Dubičkoj ravni. U Prijedorskom naselju Svale izlile su se podzemne vode, dok su u naselju Toplik izlila rijeka Miloševica, a voda je ušla u dvorišta kuća. Stotine hektara oranica i drugih njiva u Vrbaskoj, Bistrici, Gašanici, Orahovici i drugim selima na području Gradiške i Kozarske Dubice potopljeno je uslijed obilne kiše. Kiša je stvorila probleme i na putu Prijedor-Novi Grad. Manastir Hilandar poklonit će 20.000 litara vina iz sobstvene vinarije porodici Petrović iz Velike Hoče na Kosmetu, kojoj su prištinske vlasti zaplijenile 42.000 litara vina. Manastir Hilandar kontaktirao je porodicu Petrović sa namjerom da podrži njihovu borbu za opstanak na Kosovu i Metohiji. Porodica Petrović nije sama, Hilandarci su sa njima i svim Srbima na Kosovu i Metohiji. Na ovaj način bar dijelom će biti nadoknađena šteta načinjena Petrovićima, navodi se u saopštenju manastira. Srđan Petrović je prihvatio poklon i poručio da mu je vino oduzeto samo zato što je glavni akter filma Čekajući Handkea, koji govori o položaju Srba i njihovoj borbi za opstanak na Kosmetu. Vino će Petrović skladištiti u centralnoj Srbiji kako ponovo ne bi došlo do oduzimanja. Srpskom književniku Ivo Andriću na današnji dan 1961. godine uručena je Nobelova nagrada za književnost, koju je primio na svečanosti u Stokholmu pred 700 zvanica i švedskom kraljevskom porodicom u dvorani koncertne palate Švedske akademije. Bilo je to visoko priznanje piscu koji je romanima Na Drini Ćuprija, Travnička hronika, Prokleta Avlija i nizom drugih dijela prikazao svijetu do tada manje poznate ljude i sudbine sa balkanskog područja. Nobelov komitet obrazložio je nagradu epskom snagom kojom je Andrić oblikovao teme i prikazao sudbine ljudi tokom istorije svoje zemlje. Nakon pune dvije godine pandemijskih ograničenja, danas u Stokholmu ponovo dodijeljene Nobelove nagrade uz ceremonije i zvanični banket. U nastavku emisije Puls grada o aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Univerzitet u Istočnom Sarajevu, jedan od organizatora međunarodnog naučnog skupa Obrazovanje pristupačno svima. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta proslavlja 120 godina postojanja. Božićni turnir u futsalu u Istočnom Novom Sarajevu počinje 27. decembra. Tim povodom gost u emisiji Puls grada je Vedran Jovančić, predsjednik skupštine ove lokalne zajednice. Brojni posjetioci Jahorine uživali u koncertu Saše Kovačevića. Povodom Međunarodnog dana ljudskih prava u prostorijama Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu danas je održan Međunarodni naučni skup pod nazivom Obrazovanje pristupačno svima. Organizatori naučne konferencije su Univerzitet u Sarajevu, Univerzitet u Istočnom Sarajevu, Sveučilište u Mostaru, Univerzitet u Banjoj Luci, Univerzitet u Beogradu i Univerzitet u Novom Sadu uz podršku UNICEF-a. Sva ljudska bića rađaju se slobodna i jednaka u dostojanstvu i pravima. Ona su obdarena razumom i sviješću i treba da jedni prema drugima postupaju u duhu bratstva. Vodeći se članom 1 opšte deklaracije o ljudskim pravima, univerziteti u Sarajevu, Istočnom Sarajevu, Banja Luci, Beogradu i Novom Sadu i Sveučilište u Mostaru uz podršku UNICEF-a organizovali su naučnu konferenciju Obrazovanje pristupačno svima.
Prema riječima rektora Sarajevskog univerziteta Rifata Škrijelja, akademska zajednica ovim naučnim skupom željela je ukazati na problem nedovoljnog senzibiliteta prema studentima sa invaliditetom koji imaju određenih poteškoća u pristupanju visokom obrazovanju. Ovo što danas rade uvažene koleginice i kolege iz akademske zajednice sa poznatim stručnjacima koji se bave ljudskim pravima jeste nastojanje da se ukaže na jedan problem i da se ponude mjere i rješenja za njegovo bolje prevazilaženje u budućnosti. Vjerujem da znanje sa ovih 5 univerziteta i jednog sveučilišta mogu dati ozbiljan doprinos onima koji odlučuju u određenim institucijama u Bosni i Hercegovini i regiji, pa i šire, da na platformi evropskih i svjetskih iskustava ovaj problem rješavaju. Naš partner u ovome je UNICEF, koji decenijama pomaže te najosjetljivije kategorije i daje doprinos jačanju kapaciteta visokog obrazovanja u toj oblasti u novije vrijeme. Tako da se želim zahvaliti predstavnicima UNICEF-a i partnerskim univerzitetima. Zamjenica predstavnice UNICEF-a Veronika Vaščenko istakla je da je današnja naučna konferencija rezultat višegodišnje saradnje između Univerziteta u Sarajevu i UNICEF-a na razvoju programa za profesionalno usavršavanje nastavnika kako tokom studija, tako i tokom njihovog radnog vijeka u kontekstu inkluzivnog obrazovanja. This partnership included the development. Poseban aspekt ovog programa jeste izrada i adaptacija 4 modula kako za nastavno, tako i za nenastavno univerzitetsko osoblje u oblasti inkluzivnog obrazovanja. I poseban aspekt jeste isto tako uključivanje, znači, studenata sa posebnim potrebama, odnosno sa invaliditetima, kako bi iskoristili sve prilike koje im nudi univerzitetsko obrazovanje. Inkluzivno obrazovanje je najefikasniji način za svu djecu i za sve učenike i studente kako bi iskoristili, znači, na najbolji mogući način prilike koje im se nude i isto tako kako bi ostvarili svoj puni potencijal. Inkluzivno obrazovanje ne znači da ti učenici i studenti samo sudjeluju u radu u istim učionicama i školama i vrtićima, nego to znači da im nudi stvarne prilike i mogućnosti za učenje za sve te grupe koje su prije toga bile isključene, i to uključuje isto tako grupe osoba sa invaliditetima, ali i pripadnike govornika manjinskih jezika. Ljubka Mihajlovska iz Kancelarije za podršku studentima sa invaliditetom Univerziteta u Beogradu istakla je da je organizovanje konferencije veoma značajno u kontekstu unapređenja položaja studenata sa invaliditetom. Mi smo pažljivo pripremali ovu konferenciju i ja danas govorim o pristupačnosti i ekonomskoj isplativosti pristupačnosti za osobe sa invaliditetom. Jedna sam odgovornica i mislim da je jako značajno da je ovo pre svega regionalna konferencija koju je pripremalo 6 univerziteta i nadamo se da je ovo samo tek početak, odnosno nastavak rada na onome što već radimo, a to je da unapredimo položaj studenata sa invaliditetom i uslove za njihovo studiranje. Iz Sarajeva je danas sa konferencije Obrazovanje pristupačno svima poslata jasna poruka na osiguranje ostvarivanja osnovnih ljudskih prava i sloboda za sve. Međunarodni dan ljudskih prava obilježava se 10. decembra svake godine na dan kada je 1948. godine Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila Univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta iz Sarajeva ove godine proslavlja 120 godina postojanja. Povodom velikog jubileja Prosvjeta će sutra organizovati svečanu akademiju i koncert gudačkog orkestra Kamerata Akademika u prostorijama Doma oružanih snaga BiH. Svečana akademija i koncert gudačkog orkestra Kamerata Akademika bit će održani sutra u 18 časova u prostorijama Doma oružanih snaga BiH povodom velikog jubileja 120 godina Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta iz Sarajeva. Za nešto više od vijeka postojanja Prosvjeta je iznjedrila brojne velikane u mnogim društvenim sferama: Petar Kočić, Aleksa Šantić, Ivo Andrić, Jovan Dučić, Pero Slijepčević, Vasilj Grđić, Jovan Cvijić, Vladimir Ćorović. Mogli bismo da nabrajamo još 120 godina, a u međuvremenu bi se pojavilo još toliko intelektualaca, književnika, naučnika. Predsjednik društva Nedeljko Masleša smatra da nijedno društvo nije ostavilo toliko dubok trag u srpskom nacionalnom biću kao Prosvjeta.
Prosvjeta je sa svim svojim aktivnostima, još od tog davnog vremena do danas, čvrsto povezana sa gradom Sarajevom, sa njegovom istorijom i načinom života, tako da smo mi ponosni na činjenicu da smo proglašeni društvom od posebnog značaja za grad Sarajevo, a dobitnici smo i njegove šestoaprilske nagrade, kao i plakete kantona Sarajeva. Predsjednik Upravnog odbora prosvjete Dejan Garić rekao je da je proteklih mjeseci organizovan niz manifestacija i događaja u čast značajnog jubileja kojim se malo koja društvena organizacija može pohvaliti. Bilo je otvaranje prosvjetine biblioteke, tačnije, kako mi volimo reći, njen povratak kući nakon 70 godina na prvi sprat naše zgrade, koji smo upriučili u maju mjesecu, eto u nadi da će ona u narednom periodu zaista ponovo biti mjesto okupljanja. Ono što još želim istaći da smo u ovom periodu, u prošlom mjesecu, poklonili građanima Sarajeva jedan mali spomen park na Trebeviću. Posadili smo 120 stabala na zaštićenom području Trebevića uz nekoliko klupa i spomen ploču i obilježje, kako bi to bio jedan mali poklon za ovu 120. godišnicu svima onima koji se zapute na Trebević. Garić je naveo da će proslava 120 godina postojanja, osim akademijom i koncertom, biti nastavljena brojnim aktivnostima. Ustupili smo naše prostorije arhivu grada Sarajeva koji će ovdje otvoriti svoju izložbu, a 15. decembra, dakle ovdje u ovim prostorijama, imat ćete priliku prisustvovati svi oni koji budu htjeli. Izvođenju monodrame Ima neka tajna veza koja je posvećena velikom pjesniku Dušku Trifunoviću. Mi smo izdali knjigu sabranih pjesama Duška Trifunovića, čovjeka koji je u ovome gradu i neopravdano zaboravljen, ali ćemo se evo i ovom monodramom glumca i autora i režisera Milana Dimića prisjetiti života i rada Duška Trifunovića. Nakon toga 20. decembra, na dan kada je 1901. godine podnesena molba, tačnije zahtjev zemaljskoj vladi Bosne i Hercegovine za osnivanjem prosvjete, održat ćemo okrugli stol na kojem ćemo govoriti o značaju i doprinosu nacionalnih kulturnih društava u Bosni i Hercegovini od 1902. pa do danas. Sve ćemo to naravno krunisati našim božićnim koncertom 5. januara i to će biti evo, kruna nekog našeg obilježavanja. Gudački orkestar Kamerata Akademika uveličat će rođendan bastiona kulturnog i društvenog života u Srba, a dirigent sastava Tijana Vignjević najavila je impozantan muzički performans u kojem će učestvovati 30 članova orkestra. Na programu će se izvesti Mozartov divertimento u D-duru. To je svojevrsni hit klasične muzike koji svi prepoznaju, koji je to ove godine puni 250 godina postojanja. Zatim Elgarova serenada za gudački orkestar, jedno romantično djelo i maestralni završetak sa serenadom za gudače Čajkovskog. To je zaista djelo koje će vas provesti kroz niz emocija od srdžbe, ljutnje, ponosa, ljubavi, zanesenosti, plesnosti. Srpsko prosvjetno i kulturno društvo Prosvjeta osnovano je 1902. godine u Sarajevu sa ciljem očuvanja i njegovanja srpske kulture i identiteta u BiH. Nekoliko puta tokom istorije rad udruženja je zabranjivan, ali svaki put kada bi to društveno-političke okolnosti dozvolile, srpski intelektualci obnavljali su rad Prosvjete. Za 120 godina postojanja društvo je učinilo mnogo na polju emancipacije kulture, tradicije i identitetskih obilježja srpskog naroda. I što bi čuveni Mostarac Aleksa Šantić rekao u čast ovog društva, sjaj Prosvjete nek nas vodi milom času srpske zore. Božićni turnir u futsalu u opštini Istočno Novo Sarajevo bit će odigrano 27. decembra do 13. januara. I upravo tim povodom vaš i naš večerašnji gost je Vedran Jovančić, predsjednik Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo, ali i član organizacionog odbora ovog turnira. Gospodine Jovančiću, dobroveče i dobrodošli u studio Radio Televizije Istočno Sarajevo. Dobroveče i vama i vašim gledaocima. Evo, povod večerašnjeg vašeg gostovanja je, kao što rekoh, božićni turnir u futsalu. Ajde da malo krenemo, kako ste uopšte došli na ideju da obnovite rad ovog turnira, ako možemo tako to da nazvati. Da, možemo. Božićni turnir
je igrao sve do 2014. godine i u tom periodu, evo, do danas prekinut je. Već zadnje, da kažem, dvije godine ta ideja o pokretanju božićnog turnira u futsalu je postoji, međutim, mi smo čekali da steknu pravi uslovi. Da bude gotova nova sportska dvorana, da bude spremno grijanje u novoj sportskoj dvorani, da bismo ovaj novi početak ozvaničili na pravi način. Tako da ta ideja već nekih dvije godine, ideja opštinske uprave je da pokreni taj božićni turnir. I meni se čini da ste to na pravi i na najbolji mogući način i uradili. Nagradni fond je onako primamljiv za sve ekipe, a čini mi se evo i da dvorana onako lijepo izgleda i da može da primi sve one ljubitelje futsala. Da, dvorana je nešto što je stvarno reprezentativno i održavali se već sportski događaj u dvorani koja je bila prepuna, tako da mislim i ova manifestacija božićnog turnira koja će sigurno da privuče sve ljubitelje sporta, ne samo malog fudbala, nego sve ljubitelje sporta, a ja vjerujem i one građane koji u ovim zimskim danima ne budu imali nekih drugih zanimanja da će doći da posjete taj božićni turnir od 27. decembra do 13. januara. Evo, taman će se poklopiti, svjetsko prvenstvo u fudbalu će biti završeno, pa možemo da pratimo futsal. Da, i svjetsko prvenstvo će sigurno da doprinese da ljubitelji sporta i fudbala dođu i u sportsku dvoranu, a sam nagradni fond, kako ste rekli, je jako primamljiv. 15.500 je nagradni fond, prvo mjesto nosi 12.000, drugo mjesto je 2.000, treće mjesto je 1.000 i četvrto plasirana ekipa će da dobije 500 maraka. Pored toga, bit će obezbijeđene i nagrade za najboljeg strijelca, najboljeg igrača turnira, najboljeg sudiju turnira, jer nama je cilj da stavimo akcenat na stvarnu regularnost turnira i da taj turnir protekne u najboljem redu, bez primjedbi ekipa i da najbolja ekipa osvoji i pobjedi. Da li možda možemo govoriti o tome koliko ekipa očekujete, da li se već neko prijavljivao i šta su vaše očekivanja jednostavno za turnir? Zadnju informaciju koju ja imam unazad prije par dana, mi smo imali već prijavljeno nekih 5-6 ekipa i to još uvijek je to rano, s obzirom da su prijave otvorene do 22. decembra. Ono što mi imamo informaciju, mislimo da će ovaj turnir stvarno da bude masovno posjećen i prijavljene ekipe, mi očekujemo više od 24 ekipe. Čini mi se da mnoga imena, poznata imena iz svijeta i fudbala i futsala učestvuju u organizaciji ovog turnira, je li to zaista tako? Jeste. S obzirom da je direktor turnira gospodin Miroslav Čampara, sigurno da se ne bih neko uvrijedio, mislim da je to trenutno jedno od najprepoznatljivih imena iz istočnog Novog Sarajeva koji je u futsalu. Znaka naša prijateljstva, pozivali smo i reprezentativce Srbije, reprezentativce Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Hrvatske i nadam se da će neki od njih uzeti učešće na ovom turniru. Šta vi mislite, da li ovaj turnir možda u budućnosti može da postane brend vaše opštine, ali boga mi i cijelog istočnog Sarajeva? To svakako. Nama je i cilj da ovaj prvi turnir da protekne u najboljem redu, da ga organizacijalno zadovoljimo sve potrebe učesnika i da promovišemo našu opštinu, naš grad i da u narednom periodu to stvarno bude tradicionalni turnir. Šta mogu zapravo da očekuju svi posjetioci turnira posljednji dan kada se odigra finale, nešto je čini mi se da ste posebno pripremili? Da, mi smo sam ovaj koncept turnira smo bazirali tako da će se turnir igrati, da kažem, u tri faze. S obzirom da turnir će da počne 27. period od 31. će biti pauza. Dogovor je također da pauzu pravimo i 6. i 7. na Badnji dan i na Božić, da se ne odigravaju utakmice, a finale da se igra 13. januara. Posle završenog finala planiran je koncert na Trgu Srbije ispred sportske dvorane. Čini mi se dakle da će biti bogat, onako sadržajan turnir, osim fudbala i osim tog takmičarskog dijela, da će za svakoga biti po nešto. Tako je. Trudili smo se da u suštini ovaj turnir i bude u kalendaru manifestacija
i da građani Istočnog Novog Sarajeva upotpunimo taj neki zimski period, da im upotpunimo taj sadržaj. Posle koncerta 24. Svetlane Ražnjatović, ide božićni turnir i završavamo sa koncertom Baneta Mujićevića. Mislim da smo propustili da kažemo da se ovaj turnir odigrava u okviru manifestacije Zima u Istočnom Novom Sarajevu, je li tako? Tako je, da. U okviru manifestacije Zima u Istočnom Sarajevu ovaj turnir će biti u sklopu te manifestacije. Evo, i kada već govorimo o toj manifestaciji, šta je sve predviđeno, malo ste i nagovijestili, da malo recite nam šta još građani Istočnog Novog Sarajeva, ali svi oni posjetioci koji dođu u vašu opštinu, šta mogu da očekuju od te manifestacije Zima u Istočnom Novog Sarajevu? Zima u Istočnom Sarajevu, pa taj program manifestacije Zima u Istočnom Sarajevu biće prilagođen i posjetiocima, a i našim sugrađanima, i najmlađim sugrađanima, a i da kažem i ovoj starijoj populaciji. Možemo li evo iskoristiti priliku da pozovemo sve naše sugrađane da dođu na turnir, da uživaju u fudbalu, ali evo da pozovemo možda i neke potencijalne igrače da se prijave, da nastupaju na njemu. Da, svakako, možemo da iskoristimo priliku da pozovemo sve naše sugrađane Istočnog Sarajeva da u ovom periodu 27. decembra do 30. januara dođu u Istočno Novo Sarajevo, u sportsku dvoranu na Trgu Republike Srbije i da isprate božićni turnir koji mislim da će biti jako kvalitetan sa jako dosta dobrih igrača, dosta dobrih ekipa i mislim da će to biti nešto stvarno spektakularno. Gospodine Jovančiću, hvala vam za razgovore. Ja vam od srca želim da turnir bude onako jedna velika, divna manifestacija, da u narednom periodu bude zaista prepoznatljivo i želim da ove godine prođe sve u najboljem redu i na najbolji mogući način. Hvala vam puno i ja se nadam da će postati brend grada. Hvala mnogo. Hvala vam. Poštovani gledalci, bio je to Vedran Jovančić, predsjednik Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo i član organizacionog odbora turnira u futsalu u Istočnom Novom Sarajevu. Vi nemojte da propustite ovaj turnir, posjetite, dođite, uživajte u dobrom futbalu, nećete se pokajati. Mi dalje nastavljamo emisiju Puls grada. Brojni posjetioci Olimpijskog centra Jahorina uživali su sinoć u koncertu popularnog pjevača Saše Kovačevića. Kovačević je opravdao status regionalne muzičke zvijezde priredivši divno muzičko veče za pamćenje. Saša Kovačević važi za jednu od najvećih muzičkih zvijezda u regionu. Brojni posjetioci Olimpijskog centra Jahorina imali su sinoć priliku i da se uvjere u to, jer im je popularni pjevač priredio divno muzičko veče za pamćenje. Kovačević je prije koncerta obećao dobru zabavu, u šta njegovi obožavaoci nisu ni sumnjali, a nastup je već tradicionalno počeo pjesmom Bez tebe me nema. Već čini mi se da od Zetre Sarajevske nam je ostalo tog koncerta intro taj, tako da nekako se držimo te tradicije i započinjemo uglavnom koncert sa tom pesmom, mada sam ja neko ko je poznat po tome da ne izbacuje nešto često pesme, možda i 2 do 3 godišnje i s tog razloga nekako se trudim da nekako više vremena održavam tu jednu pesmu. Tako je i situacija sa Bez tebe me nema. Kovačević je istakao da je oduševljen ambijentom Jahorine s obzirom na to da se prvi put obreo na olimpijskoj ljepotici. Izrazio je nadu da će i u predstojećem periodu imati priliku da gostuje na ovoj planini. Iskren da budem, ja sam prvi put, nisam ni nastupao nikada ovde, a nisam nikada ni dolazio, tako da mi je za sada, Vesna ponajbolje zna kako mi muzičari funkcionišemo, da li je to iz aviona ili kombio ili auta, odmah u hotel i evo sad, kao što vidite, pres konferencije, nakon toga spremanje za nastup, tako da nešto što uspemo da vidimo od grada, planine ili države u kojoj se nalazimo je uglavnom sutradan, kad se odmorimo od svirke ukoliko ne žurimo na neki naredni nastup. Tako da, iz ove perspektive do sada što sam video, prelepo je. Popularni pjevač najavio je i nove muzičke projekte u budućnosti. Danonoćno radimo, to je mi mjesecima unazad radimo na tome, brat i ja, ali neko je drugačije malo vreme došlo muzike i trendova, tako da se trudimo da nekako nađemo pravu putanju i da pronađemo i publiku kako neku našu koja je pratila nas od samog početka, pa nekako i ove neke nove klince da uhvatimo. Sve ljubitelje dobrog provoda večeras na Jahorini očekuje koncert još jedne popularne muzičke zvijezde Vesne Zmijanac. Pred krajem emisije nakratko se selimo do najjužnijeg grada Republike Srpske.
U Trebinju je prikazan dokumentarno igrani film o vojvodi Luki Vukaloviću. Naslov filma je Karađorđe od Hercegovine i prati posljednje vojvodine dane u Hercegovini i njegov egzil u carsku Rusiju. Režiju filma potpisuje Ratomir Miljanović, trebinjski novinar i pisac, dok je scenarijo rađen prema dijelu Radovana Ždrala, Hercegovačka rapsodija. Ostvarenje je snimano na autentičnim lokacijama širom Hercegovine, a sadržaj filma čini kombinacija dokumentarnih podataka, epskih pjesama i gusala. Uloga čuvenog hercegovačkog vojvode vođe srpskog ustanka u Hercegovini povjerena je Lazaru Ambuliji. Bila mu je čast, kaže, jer je Luka Vukalović iza sebe ostavio veliko djelo. U filmu su učestvovali i narodni guslari. Film je sniman u organizaciji guslarskog društva Vojvoda Nedeljko Vidaković uz financijsku podršku grada Trebinja. Puls grada je završen, na vašoj pažnji od 20 časova preporučujemo novo izdanje sportske emisije Istočna tribina. Ugodno veče i ugodan ostatak vikenda.